Biblioteka je organizator salona knjige u delu pratećih programa. Sigurno, u tom smislu, najma solija manifestacija jeste akcija besplatnog učlanjivanja đaka prvaka, kada oni uz druženje sa poznatim dečim piscima dobijaju i člansku kartu biblioteke. Drama nam je da se ovog puta sa nama Miloje i Branko, koji su zaista talentovani baš za druženje sa najmlađom populacijom, odnosno sa našim budućim najmlađim korisnicima. U petak 13. februara gost 16. salona knjige biće Aleksandar Dajšek, poznati TV novinar, koji je svoju emisiju Agape pretočio u antologiju, u istoimenu antologiju, a sa njim će biti i profesor, doktor, psiholog Žarko Tribješanin, koji je jedan od aktera te knjige. Reč je o intervjuima, odabranim intervjuima koji su se našli među koricama knjige, a samo tu promociju nazvali smo religija i psihologija u savremenom svetu. Potom narednog dana naš gost će biti Sonja Atanasijević, koja je poreklom iz ovih krajeva, ali koja do sad nije bila gost Pirota, nije gostovala, znači, Pirotu jeste u Dimitrovgradu, odakle, znači, poreklom. Preporuka da ona učestvuje na salonu knjige je to što se prošle godine našla u najužem izboru za Ninovu nagradu, što dovoljno govori o njenom kvalitetu, a reč je, promovišem ovog puta, njen roman Vazdušni ljudi, sa kojim se ona i našla, znači, u najužem izboru. Inače, roman veoma intrigantan i smatram da će biti naročito interesantan ženskoj populaciji. A od ostalih programa istakla bih, eto, promociju Vesne Sokolović, koja se pojavlja na salonu knjige sa svojom novom knjigom, zbirkom haiku poezije U oko mladog Jelena, izdavač je biblioteka. Te iste večeri organizujemo sad već tradicionalnu manifestaciju Pirotski poetski trenutak. To je prilika da se na jedno mesto okupe zavičajni stvaraoci, mahom, kažem, pesnici, a pokazalo se na osnovu odziva samih stvaraoca, kao i posetilaca, da ovakav jedan program zaslužuje da bude uvršten u program Salona knjige. To je to što se tiče, znači, programa i manifestacije u organizaciji biblioteke.